Zgrade u Hataju koje je vlasnik Mehmet Ozkan reklamirao kao Zlatni grad, uništene su u zemljotresu u Turskoj i zakopale stotine ljudi. Ozkan je izgradio blokove zgrada poznate kao Zlatni grad u Antakiju, u Hataju, jednom od područja koja su najteže pogođena u zemljotresima u Turskoj. Stanove je prodao 2017. godine rekavši da su za zgrade koje je izgradio korišćeni beton C35 otpora na zemljotrese i gvožđe koje je analizirano. Hvalio se sa svojim zgradama koje su sada postale groblje za stotine ljudi i govorio da sadrže teretanu i streljanu sa pravim oružjem. Ozkan, koji je član stranke Pravde i razvoja vladajuće stranke turskog predsjednika Recepa Erdogana, bio je kandidat za gradonačelnika Antakije 2019. godine, ali nije bio nominovan. Turski mediji pišu da Ozkan učestvovao je na kongresima stranke i govorio da su ljudi za stvar uvek na raspolaganju šefu. Kako može da se zaključi sa fotografija na njegovom nalogu na Facebooku? Čini se da Mehmet vodio je luksuzan život koji je navodno finansirao novcem od građevine. Mehmet je često putovao u inostranstvo i time se hvalio na Facebooku. Među brojnim fotografijama nalaze se one iz Pariza tokom posete budističkom hramu i mnogim drugim mestima. Hvalio se skupocjenim vozilima i vožnjom gliserom, jahanjem slonova, a najveću pažnju privukle su one sa tigrovima. Na fotografijama se vidi kako pozira sa opasnim životinjama, drži im repove, a turski mediji pišu da je tigrove hranio u dvorištu svoje kuće. Za sada nije poznato da li se on nalazi na spisku ljudi za kojima je izdat nalog za hapšenje. Na društvenim mrežama dele se fotografije njegove zgrade koja je srušena u zemljotresu. Turski zvaničnici saopštili su danas da je izdato 113 naloga za hapšenje u vezi sa izgradnjom zgrada, koje su se srušile u zemljotresu u ponedeljak.